Ovog jutra pričamo o Evroregionu Nišava. Moj sagovornik ovog jutra je ko-predsednik Evroregiona, Vladica Tošić. Dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro i vama i našim gledalcima i hvala vam na pozivu. Evroregion Nišava realizuje jedan lep projekat i važan projekat. Njegovo trajanje je 6 meseci. Da čujemo koje su aktivnosti u sklopu ovog projekta. Projekat koji je proistekao iz drugog poziva IPA programa prekogranične saradnje Srbija i Bugarska realizuje se od februara meseca, odnosno od marta je počela realizacija. U februaru su završene potpisivanje ugovora i svih onih administrativnih formalnosti koje su bile potrebne za početak projekta i u toku je realizacija projekta. Kao što ste rekli, 6 meseci je proteklo. Očekujemo sada verifikaciju svih onih aktivnosti koje smo sproveli. Pred nama je još dodatnih aktivnosti koje su planirane projektom do kraja ove godine. Inače, projekat traje do juna 2021. godine. Bavi se jačanjem turističkog preduzetništva i promocijom usluga u prekograničnom regionu Srbije i Bugarske. Uključene su sve opštine Pirotskog upravnog okruga, ali isto tako i opštine sa bugarske strane, iz Vidina i Ćustendila, kao partneri na projektu. Projekat je veoma važan i značajan, i to ste lepo primetili i dali važnost ovom projektu, zato što se po prvi put u pograničnom regionu predviđa obuka za 45 polaznika sa srpske strane, ali isto tako i sa bugarske strane za poslove vezane za turizam, ali isto tako i za turističko preduzetništvo i promociju svih turističkih potencijala pograničnog regiona Srbije i Bugarska. Da li su se kandidati već prijavili, koje su dalje aktivnosti što se tiče samih obuka i dalji planovi? Mi smo do sada realizovali istraživanje, urađen je akcioni plan, toku je anketiranje i razgovor sa potencijalnim kandidatima, budućim učesnicima, polaznicima obuke koje će biti trodnevne u Pirotu, Vidinu i Ćustendilu. Posle sprovedenih trodnevnih obuka, naravno, ići će evaluacija do kraja ove godine i nadamo se da ćemo u januaru u mesecu imati prvu generaciju koja će kroz umrežavanje i kroz online platformu koja je nastavak ovog projekta moći da pokrenu svoje poslove u turizmu. Šta će oni konkretno raditi, zašto će biti obučeni? Oni će se obučavati pre svega za marketing, za preduzetništvo, za promociju svojih usluga, ali isto tako i za brendiranje svojih proizvoda i usluga. Akcioni plan je pokazao da je ovo region sa izuzetnom potencijalom, sa bogatom kulturno-istorijskom tradicijom i nasleđem koji, nažalost, još uvek nema identitet turistički. Mi želimo da napravimo jedan regionalni turistički proizvod koji ćemo ponuditi ne samo zemljama regiona, već i šire. Pirot poznat po peglanoj kobasici, kačkavalju, pirotski opanak je tu, njega smo nekako poslednjih godina stavili po strani, čilim, babušnica ima vurdu, Bela Palanka ima vanicijadu, Dimitrovgrad ima svoje takođe potencijale, onu njihovu sušenicu, šušenicu, kako se kaže. Na koji način pokušavate da umrežite upravo sve ove opštine okruga? Sve opštine okruga su članice Evroregiona Nišava i nama je cilj i jedan od prioriteta je da zajednički nastupaju ne samo na sajmovima turizma, već uopšte na svetskom turističkom tržištu. Upravo ovaj projekat će pokazati spremnost svih naših opština članica Evroregiona Nišava da zajedno rade na promociji svih ovih brendova, jer su oni zaista deo Ponišavlja i tradicije ovog kraja, koji može vrlo lepo da se plasira ne samo u zemljama regiona, već, kao što sam rekao, i na širem svetskom turističkom tržištu, koje je danas probirljivo i koje danas očekuje da upravo ti lokalni brendovi budu nešto što će njih da privuče. Na nama je da kroz lokalne samouprave izradimo infrastrukturu i da ojačamo turističke organizacije koje će moći da nastupaju zajednički na ne samo turističkim sajmovima, već i na tržištu koje je vrlo probirljivo. Ko su predavači na ovom projektu? Imaćemo eminentne predavače sa Sofijskog univerziteta, takođe iz Beograda, ali isto tako i sve one koji su postigli uspeh, poslovni uspeh u turizmu. Biće tu i hotelijera, biće tu i malih vlasnika gazdinstava koji su poljoprivredni, koji su takođe uspešni i sa srpske i sa bugarske strane. Dakle, imaće prilike da uče od najboljih. Šta je cilj, glavni cilj ovog projekta? Kao što sam rekao, glavni cilj je da odškolujemo jednu generaciju mladih preduzetnika u turizmu koji će prepoznati ove potencijale o kojima smo malo pre govorili, da se umreže sa srpske i sa bugarske strane, da jačaju svoje kapacitete, a s druge strane i da nastave svoju saradnju kroz online platformu gde će moći da dobiju besplatne konsultacije. Evroregion Nišava do kraja godine treba da održi svoju redovnu godišnju skupštinu. Za kada je ona zakazana i koje su sve teme?
U toku su pripreme redovne godišnje skupštine, ali isto tako i mandatnog perioda od 2016. do 2020. godine. Očekujemo i nadamo se da ćemo u novembru i eventualno u decembru održati ovu skupštinu u zavisnosti od epidemiološke situacije. Voleli bi da to bude skupština kao i svaka prethodna, dakle u redovnim okolnostima, a ukoliko dođe do nekih promjena, moguće već i u oktobru mesecu da ćemo održati. U svakom slučaju pripreme su u toku. Pred nama su i razgovori sa predsjednicom opštine Babušnica, pošto je ona nova, a isto tako i sa novim kandidatima koji će učestvovati u radu Euroregiona Nišava, i očekujem zaista da do kraja godine organizujemo skupštinu i sve one prateće dokumente da usvojimo i da formiramo jedan novi tim Euroregiona Nišava koji će u narednom mandatu od 2020. do 2024. preuzeti odgovornost za rad Euroregiona Nišava. I evo za kraj da pomenemo 15 godina Euroregiona, nažalost nije bilo one svečanosti, pričali smo i ranije o tome na koji način evo do kraja godine ćete obeležiti tih uspešnih 15 godina. Mi smo učestvovali na različitim online konferencijama, promovisali smo našu 15-godišnicu i preko web platforme, ali isto tako i preko naših kontakata koje imamo sa našim partnerima i prijateljima iz Bugarske, ali i iz različitih evropskih institucija. Mi se nadamo još uvek, pošto je u agendi predsjednika Komiteta evropskih regiona njegov dolazak na Zapadni Balkan i poseta Pirotu Euroregionu Nišava, da će se to i ostvariti. S druge strane, imat ćemo i godišnju skupštinu, a također kroz ovaj projekat radno obeležimo ovih 15 godina i Euroregion je s pravom opravdao svoje postojanje, iako jedan od najmlađih, on je jedini koji je prepoznat od strane Asocijacije evropskih pograničnih regiona i od evropskih institucija kao lider u promovisanju regionalne i prekogranične saradnje. I zaista hoću da se još jednom javno zahvalim svim predsjednicima opštine i lokalnih samuprava koji su do sada aktivno učestvovali, svim prethodnim učesnicima i članovima Euroregiona Nišava koji su svako na svoj način utkali sebe u ovih 15 godina postojanja rada Euroregiona Nišava. Hvala vam najlepše. Hvala puno i vama.